Javno preduzeće Putevi Srbije obaveštava javnost da su svi državni putevi prvog i drugog reda prohodni, kao i da se saobraćaj na njima odvija bez zastoja, osim na deonicama državnih puteva prvog i drugog reda gde su u toku radovi koji su blagovremeno najavljeni. Detaljne informacije o stanju na državnim putevima Republike Srbije možete naći na internet prezentaciji javnog preduzeća Putevi Srbije.